Silvana Armenulić je rođena kao Zilha Barjaktarević u porodičnoj kući na Čarši u Doboju. Počela je da pjeva vrlo rano nakon što je brzo postigla uspjeh kao istaknuta pjevačica u svojoj sredini, preselila se u Beograd i uzela scensko ime Silvana. Prema mišljenju mnogih, bila je najbolja pjevačica novokomponovane muzike u bivšoj Jugoslaviji, ali i sjajni izvođač Sevdalinki. Nažalost, njen život i karijera bili su kratkog vijeka. Poginula je u 37. godini u saobraćajnoj nesreći, vraćajući se sa nastupa iz Požarevca. U znak sjećanja na Silvanu u pripremi je i monografija u kojoj žele da ju prikažu kakva je zaista bila, što je suprotnost od onog kako je do danas predstavljena u javnosti. Najviše informacija o Silvani prikupili su od njene sestre Dine, ali i od muzičara sa kojima je sarađivala. Ovako ju opisuju. Izuzetna, osjećajna, dobar prijatelj, dobar čovjek, spremna svakome pomoć, nikad nije žalila nijednog dinara koliko je dala samo na humanitarne svrhe, a nije dozvolila da se o tome govori. Imala je za svakog uvijek i vremena i uvijek je bila jako susretljiva. Jedino je imala veliku patnju njenu koja je čitav život nju bučila, to je njena ljubavna patnja, ona je bila nesrećna u ljubavi. Silvanina muzika je posebna po njenoj vrhunskoj interpretaciji, kažu muzički stručnjaci, dodajući da je nastala pod uticajem radio pjevača. I kad imate jedan taj spoj svjetske elegancije bosanskog sevdaha, odnosno tog radijskog stila interpretacije, ali i činjenice da je karijeru počinjala u kafani, onda dobijete jednu umjetnicu takvog oblika i takvog kalibra. U Doboju je ulica nazvana po ovoj slavnoj pjevačici. Prije skoro 3 godine Skupština grada usvojila je odluku da jedna od gradskih ulica nosi ime po Silvani Armenulić. U pitanju je dio bulevara u južnom dijelu grada. Nema, mislim, Dobojlije koji ne voli barem jednu pjesmu od Silvane. Svakako da i film Toma je, mogu slobodno reći, oživio, da kažem, uspomenu na Silvanu Armenulić. Ono što grad Doboje učinio, a to je da je Skupština grada dala ulicu po njenom imenu. Monografija koja se piše u znak sjećanja na Silvanu trebalo bi da bude publikovana najkasnije u mjesecu septembru. Povodom sjećanja na Silvanu organizovano je muzičko veče na kojoj su se pjevali njeni hitovi. U planu je da se od naredne godine organizuje festival koji će nositi njeno ime.